Put oslobođenja, put povjerenja. Obespravljeni radnici i penzioneri kategorije su društva koje najteže žive u našoj zemlji. Naredne minute su njihove. Savez penzionera navodi da je najvažniji zadatak koji je iza njih donošenje zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju. Navode da su za 3,5% povećane aprilske penzije za više od 100.000 penzionera. Što se tiče naše buduće aktivnosti, mi smo već u nekim razgovorima sa vladom federacije gdje tražimo da se najnižoj kategoriji penzionera koji primaju penzije 237 maraka samo za njih povećaju penzije. A takvu mogućnost vlada ima. Diferencirana stopa PDV-a također je jedan od zahtjeva penzionera. Da se izvrši preraspodjela bruto domaćeg proizvoda koji je sad 9,9 najniži u regiji i u Europi, tako da neke od tih aktivnosti već smo poduzeli, neke ćemo poduzeti. Dodali su i da penzioneri nisu zadovoljni povećanjem penzija. Svi penzioneri nisu zadovoljni i ne mogu biti zadovoljni, jer možete zamisliti da oni penzioneri koji su dobili samo 3,5% na najniže penzije, to je svega 11,5 maraka. Šta je to 11,5 maraka? To je kap vode u moru, ali evo, tako je sad stanje, bolje nije moglo. Borit ćemo se u buduće da se to stanje popravlja stalno. Došlo do nekog zakona koji je uz neke male mane koje se mogu otkloniti amandmanima, po mom sudu, dugoročno rješenje za penzijski sistem i njegova primjena će stabilizirati penzijski sistem na dugi rok. Tako, naravno, to je bio i cilj. Zakon zaista treba da uvede red na području sektoru penzijskog fonda. Hoćemo da stabilizujemo penzijski fond, da penzije budu redovne i da radimo na poboljšanju kvaliteta života penzionera. Također, mi planiramo da u skladu sa pozitivnim tekovima povećanja doprinosa vrlo brzo razmotri mogućnost da se one minimalne penzije povećaju i to je nešto na čemu će vlada raditi i pokušat ćemo da to uradimo negdje do kraja juna. Na Skupštini Saveza penzionera sumirani su rezultati rada za proteklu godinu i savezi predstavnici vlade su poručili da je briga o penzionerima izuzetno značajna jer se radi o najosjetljivijoj kategoriji društva.